Organizator 19. Prnjavorskog streetbola je košarkaški klub Mladost Prnjavora, a predsjednik kluba Gligor Preradović nam je na zvaničnom otvaranju turnira rekao da je ove godine najveći broj prijavljenih ekipa od kada oni organizuju takmičenje i da ih ima preko 50. On je rekao i da ove godine Prnjavorski streetbol ima nekoliko novina. Zahvaljujući našem generalnom sponzoru Topling preduzeću iz Prnjavora, ove godine smo u novom ruhu, da kažem tako, skroz novi teren je odrađen, nove tribine, novi tepih, tako da smo dobili novu opremu od njih, što im se ovim putem zahvaljujem i nadam se da će nas u narednom periodu pratiti. Preduzeće Topling Prnjavor je drugu godinu za redom generalni sponzor prnjavorskog streetbola, a njihov predstavnik Goran Mrazić kaže da preduzeće Topling svojim poslovanjem pokušava da bude društveno korisno i da svake godine finansira neki značajan društveni događaj. Ovaj streetball jako značajan događaj koji okuplja dosta mladih, a mi smo ove godine poklonili organizatorima kompletan teren sa tribinama, košem i svim tim, tako da nadam se da će se drugi prnjavorski privrednici ugledati na nas i da će iduće godine i oni nešto dodatno učiniti. Načelnik opštine Prnjavor Siniša Gatarić je otvorio i ozvaničio početak ovogodišnjeg streetbola. Pa ovo je sigurno jedna od sportskih manifestacija koja ovaj ljetni period obilježava u našem gradu u svakom smislu, prije svega u tome što zaokuplja veliku pažnju naših građana. Evo, večeras su ovdje na otvaranju, vidimo koliki je broj naših građana i kako su zainteresovani za ovu manifestaciju. Ja bih iskoristio priliku da se zahvalim svim sponzorima, a posebno onim koji su najviše doprinijeli da se ova manifestacija održe, kao što su Topling, Metalex i Leburić. Evo vidimo jedan kompletno novi ambijent i očekujem da 50 ekipa koliko ih je prijavljeno, možda će čak i koja biti više u narednih 10 dana, u svakom smislu promovišu sport, promovišu basket i košarku i očekujem da naši građani svakako uživaju u tome. Predsjednik upravnog odbora košarkaškog kluba Mladost Ljubiša Šikarac kaže da je ovogodišnji streetball uvertira za iduću godinu kada će biti održan jubilarni 20. streetball Prnjavor. Pa ovaj streetball će nam poslužiti kao generalna proba, znači za jubilej koji se održava sljedeće godine, 20 godina streetballa i 40 godina kluba. Planiramo da turnir uvrstimo u FIBA kalendar i on se bode, znači, za takmičenja europskog basketa. Šta će to značiti za košarku u Prnjavu? Pa znači će mnogo, mislim da u Republici Srpskoj samo dva grada imaju takav turnir. Streetball su prvom utakmicom otvorile ekipa Aquarius i ekipa SDS Prnjavor.